Jennifer Lopez. Šta me vole kurac? Jeste mi svoj model. Ja živim na devojka. Kava njega? A ko će čuva ženi četla djeca? Jennifer Lopez. Ma kam? Jennifer Lopez. Jennifer Lopez. U folijenu je spasili. Stol! Pa Jennifer Lopez! To mi je devojka! Reka Leuša! Pičkava materina. Evo tamo ode Jennifer Lopez. Tako je kurac, da ne jebem. Više ne pišem sa Srbijom. Samo Jennifer Lopez! Rašo, idi bre, čeću. Bahami! Bahami! Pička materina. Jennifer Lopez, Jennifer Lopez, Jennifer Lopez. E to mi je pička, neka Leuša. Više neću da pišem sa Srbijom ošto. Pička Jennifer.